Thank you.
да. Koliko ti sad je? Da? Dobro je gledaš, a? Ja sam kaže vjeta. Ja sam kaže Bravo! Olupe, čurijaj! Olupe!
Opa, opa, opa. Ja sam izađen. Nemam živost, ne mogu.
Te gotovo, utakmica vas nema. Thank you.
Stalo negdje drugo stalo. Eto je to. Yeah.
Napad je, napad je.